Pozdravljajući okupljene, gradonačelnik Gračanice Bojan Stojanović je kazao da će opština i dalje biti u službi meštana, ali da će u buduće biti u mogućnosti da im pruži kvalitetnije usluge. Još jedan objekat poklon građanima opštine Gračanica, tamo da će moći da ostvaruju svoja prava, gde će javna administracija raditi još bolje nego što je u prethodne 4 godine u uslovima koji nisu bili adekvatni radila na drugoj lokaciji. Poželevši prisutnima dobar dan na srpskom, premijer Kosova Hašim Tači je svoje čestitke gradonačelniku i izlaganje nastavio na albanskom jeziku, naglasivši da je ovo veliki dan za Gračanicu. Izgradnja ovog objekta je najbolji primer da mi radimo za evropsko Kosovo. Brojni infrastrukturni projekti su najbolji pokazatelji da u saradnji sa opštinama radimo na poboljšanju uslova života ljudi. Specijalni predstavnik Evropske unije na Kosovu, Samuel Žbogar, kazao je da je zgrada urađena po visokim standardima. Svakako predstavlja određenu simboliku što se to dešava upravo u Gračanici, najvećoj općini sa srpskom većinom. Zgrada je spremna da se administracija useli i pruža usluge građanima. Ako je pogledate, vidjet će da je veoma modern i funkcionalan objekat. On će obezbediti da građani dobiju usluge na najbolji i najefikasniji način. Datum otvaranja nove zgrade poklopio se sa godišnjicom ubistva žetelaca u Starom Gradsku. Na pitanje novinara zašto je baš danas zakazana ceremonija zvaničnog otvaranja, zamenik premijera Slobodan Petrović nema konkretan odgovor. Kažem da je to organizacija Evropske unije i nisam imao priliku i mogućnost da menjam agendu onih koji su mi pozvali. Projekat izgradnje nove zgrade Kosovske opštine je finansirala Evropska komisija sa oko 500.000 evra, a o konačnom datumu preseljenja opština Gračanica će naknadno obavestiti javnost.